Obilježavanju slave hrama presvete Bogorodice Troje Ručice u Crnom Blatu prisustvovao je veliki broj vjernika iz tuzlanskog kraja i inostranstva. Riječ je o jednom od najmlađih pravoslavnih hramova na području tuzlanskog kantona. Njegova gradnja počela je 2007. i završila za godinu dana, kazao je sveštenik Spasoje Radovanović, drugi tuzlanski paroh. Proslavljamo 10 godina od osvećenja, to jeste jedan jubilej na kome očekujemo dolazak naših vjernika. Danas će se okupiti oko 250 vjernika, parohijana naših. Inače, posjećenost hramu je, vjernici dolaze, mole se Bogu i zaista gradnja ovoga hrama je dala ono što treba za svetu crkvu, a to jeste da se narod okuplja u hramu i da se zajednički prinose molitve Bogu. Nakon svete liturgije, koju je prisustvovao i veliki broj sveštenih lica, osvećen je i Svetosavski dom u Crnom Blatu. Ovaj objekat završen tekuće godine zahvaljujući sredstvima grada Tuzle. Inače, sam hram presvete Bogorodice Troje Ručice u Crnom Blatu osveštan je 19. oktobra 2008. godine. Time je ostvarena želja mještana Crnog Blata da imaju vlastiti hram. Izgradnju hrama pomogli su vjernici iz Tuzle, Crnog Blata, inostranstva, a dio sredstava uložila je i tadašnja opština Tuzla.